Dobar vam večer, pratite dnevnik događaja i teme dana u prvoj minuti. Zasjedala vlada Unsko-sanskog kantona, za turizam izdvojeno 600.000 maraka. Simbolično na dan razmatranja rezolucije o Srebrenici u Kozarcu se sutra održava konferencija posvećena sjećanju na stradanje Kozarčana. Općine i gradovi u federaciji, pa tako i u Krajini, u nedostatku obrazaca za rodne listove i državljanstva. Niz saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodima u Krajini se nastavlja. U teškom udesu život i sinoć izgubio 22-godišnji mladić iz Velike Kladuše. Nesreća se desila na magistralnom putu Ćoralići Skokovi od Cazina prema Velikoj Kladuši. Zbog uviđaja saobraćaj je na ovoj dionici puta bio obustavljen u prijepodnevnim satima. Više detalja iz izjave Adnana Beganovića, portparola uprave policije kantona. Nažalost, usjed zadobijenih povreda, lice inicijala M.A. rođen 99. je smrtno stradao, dok je drugo lice zadobilo teške tjelesne ozljede i nakon saniranja ozljeda isti se nalazi dalje na hospitalizaciji. O svemu je upoznato kantonalno tužilaštvo Unsko-sanskog kantona, pod čijim nadzorom istražitelji policijske stanice Velika Cazin vrše uviđajne radnje zajedno sa vještakom saobraćajne struke radi utvrđivanja uzroka same saobraćajne nezgode. Posljednjih godina sve veći broj turista koji posjećuju Nacionalni park Una, ali cijeli Unsko-sanski kanton. Turizam kao privredna grana tako je u samom vrhu prihoda koji se ostvaruju po ovoj osnovi. Kako bi se unaprijedila ukupna turistička ponuda, vlada Unsko-sanskog kantona posljednjih godina izdvaja značajna sredstva. Sastav vlade kantona tako je danas odlučio izdvojiti 600.000 maraka za ovu oblast, što je dvostruko više nego prošle godine. Do kraja ovog mjeseca bit će raspisan i javni poziv za dodjelu planiranih sredstava. Izletišta, javne plaže, stari gradovi, uređenje obala rijeka samo su neki od projekata za koje će jedinice lokalnih samouprava moći dobiti sredstva iz kantonalnog budžeta. Time pokazujemo da je i dalje turizam u vrhu naših prioriteta, ističe ministar privrede Armin Kardašević. Riječ je o iznosu od 600.000 konvertibilnih maraka, dakle iznos koji je udvostručen u odnosu na prošlu godinu. Turizam smo prepoznali kao veliki potencijal i ranije smo govorili o turizmu kao jednoj grani privrede koja može biti veliki vjetar u leđa cjelokupne privrede Unsko-sanskog kantona. Ovom odlukom cilj vlade kantona i ministarstva privrede je da se pruži podrška svim jedinicama lokalne samouprave sa područja Unsko-sanskog kantona s ciljem realizacije infrastrukturnih projekata koji će obezbijediti bolje uslove za razvoj turizma kao značajne grane privrede. Uz uređenje turističke infrastrukture uredit će se i postojeća spomen obilježja iz odbrambenog rata, koja su isto tako mjesta brojnih posjeta iz zemlje i inostranstva. Na današnjoj sjednici vlade usvojena uredba o načinu dodjele sredstava za njihovu izgradnju, ali i rekonstrukciju postojeći, s kojom se želi uvesti više reda u ovu oblast. Almir Tutić, ministar za pitanje boraca i ratnih vojnih invalida. Po ovoj uredbi moći se prijaviti kako općine, gradovi, tako i vjerske zajednice, udruženje, saveze i ostala pravna lica koja se bave aktivnosti oko održavanja spomen obilježja. U ovoj godini smo kroz grant nižim nivoima vlasti obezbijedili 534.000 konvertibilnih maraka, a za tekući grant neprofitnim organizacijama i udruženjima 280.000 maraka. Na prijedlog Ministarstva zdravstva i socijalne politike povećane su i naknade za izdržavanje djece koja su smještena u socijalno-pedagoškim porodičnim zajednicama i iznosit će 400 i 450 maraka. Uz ovo biti će isplaćeni redovni grantovi za ustanove koje vode brigu o ranjivim kategorijama. Nijaz Hušić, premijer Unsko-sanskog kantona. Sad trenutno su na vladi danas bili programi utroška za dugu, to smo realizirali, dakle taj program utroška u iznosu od 50.000 konvertibilnih maraka. Isto tako, sigurna kuća ovdje u Bihaću je
sastavni dio budžeta, slobodno mogu reći, dugi niz godina. Ti ljudi zaista su tu kad je najpotrebnije i mi naravno to prepoznajemo i evo i danas smo donijeli taj program utroška kad je u pitanju sigurna kuća i taj program utroška i ta sredstva ćemo vrlo brzo transferirati prema toj instituciji. Ministri su danas dali saglasnost na raspodjelu sredstava za rekonstrukciju nekoliko školskih objekata u iznosu većem od 130.000 maraka. Prijedor i Srebrenica povezani su nažalost najtežim događajima, ubistvima, progonima, zatvaranjima u logore. Sutra će i na simboličan način biti povezani usvajanjem rezolucije o genocidu u sjedištu UN-a, ali i konferencijom Srcem do mira, koju po 30 puta za redom organizira istoimeno udruženje iz Kozarca. Kao i svake godine, učešće će uzeti brojni aktivisti i naučni radnici koji će tokom održavanja konferencije posjetiti i logore Omarska, Trnopolje, ali i prvu otkrivenu i otvorenu masovnu grobnicu Stari Kevljanje. Cilj je skretanje pažnje na nužnost što većeg učešća svih aktera u mirovnom procesu, ali i na greške i propuste koje čine izabrani zvaničnici i međunarodna zajednica u Bosni i Hercegovini. Istakla je to za našu kuću Emsuda Mujagić, predsjednica udruženja Srcem do mira. Tako ćemo uraditi i ove godine i zato smo pozvali baš osobe koje su vezane za tako nešto i koje čitavo vrijeme prate, kao što je na primjer Sonja Biserko, Vesna Pusić, Nena Trump i mnogi drugi čak predstavnici nevladinih organizacija koji godinama rade na kulturi sjećanja, na pomirenju. Bosna i Hercegovina je na današnji dan 22. maja 1992. godine postala članicom Ujedinjenih naroda. Tog dana ispred zgrade UN-a zaviorila se BiH zastava s Ljiljanima i ovaj datum ujedno predstavlja jedan od najznačajnijih u historiji naše zemlje. Generalnoj skupštini UN-a obratio se tadašnji ministar vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine Haris Ilajžić, a prije mu je bio prisutan i predsjedavajući državnog predsjedništva Alija Izetbegović. Istog dana u Ujedinjene narode primljene su i Slovenija i Hrvatska. Slučajno ili ne, u danima kada obilježavamo godišnjicu prijema u članstvo UN-a, pred Generalnom skupštinom sutra će se glasati o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. I dok iz cijelog svijeta Bosni i Hercegovini stižu poruke podrške, rezoluciji se protive vlasti manjeg BiH entiteta. Tako je danas na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske usvojen dokument nazvan Protest protiv kršenja općeg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini i općeg međunarodnog prava. Njime navodno traži povlačenje rezolucije iz procedure. Za ovaj dokument je glasalo 65 od 83 zastupnika. Predloženo je da stav bude poslan predstavnicima Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske i Republike Srbije, stranama ugovornicama općeg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini, državama svjedocima Dejtonskog sporazuma te sponzorima rezolucije. Narodna skupština RS-a upućuje formalni protest kao odgovor na radnje preduzete u okviru neformalne grupe država međuregionalnog jezgra, koja je Generalnoj skupštini UN-a dostavila konačni nacrt rezolucije UN-a o genocidu u Srebrenici, navodi se između ostalog u ovom dokumentu. Dokument će biti dostavljen članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Željki Cvijanović na znanje i dalje postupanje. Na sudu Bosne i Hercegovine održano je ročište predsjedniku entiteta Republike Srpske Miloradu Dodiku i vršiocu dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske Milošu Luhiću. Tužilaštvo je završilo sa iznošenjem materijalnih dokaza, a Dodikova odbrana je nakon prethodnog ročišta izrazila zadovoljstvo. Sud nije prihvatio zahtjev Dodikove odbrane za svjedočenjem visokog predstavnika Kristijana Šmita. Dodik je inače tokom obraćanja javnosti opsovao državu Bosnu i Hercegovinu i žestoko izvrijeđao generalnog sekretara UN-a Antonija Gutjeresa. Kritikovao je sud BiH optužujući ovu instituciju da ne poštuje građanina Bosne i Hercegovine nego štiti stranca. Tog stranca, kazao je, nije izabralo Vijeće sigurnosti, ponovio je Dodik, odbacujući izjavu generalnog sekretara UN-a Gutjeresa, koji je kazao da visokog predstavnika ne bira Vijeće sigurnosti, nego PIK, odnosno Vijeće za provedbu mira.
Sektor kriminalističke policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i postupajući tužilac obavljaju detaljne i obimne istražne radnje u vezi sa ubistvima 34-godišnje žene i njeno dvoje djece u dobi od 9 i 2 godine, koja su počinjena na okrutan način u porodičnom stanu u Tuzlanskom naselju Stupine. Saopćeno je to danas iz kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona. Podsjećamo, u Tuzlanskom naselju Stupine ubijena je Amela Čičkušić i njeno dvoje djece. Njen suprug i otac djece, Mujaga Čičkušić, u nedjelju navečer počinio je samoubistvo skokom sa zgrade u istom Tuzlanskom naselju, u neposrednoj blizini objekta u kojem je bio nastanjen. Prema preliminarnim nalazima obdukcije, koji su za sada usmeno saopćeni tužilaštvu, te se uskoro očekuje dostavljanja pismenog nalaza i mišljenja vještaka sudske medicine, žena je imala veći broj povreda na vratu, glavi, licu i na drugim dijelovima tijela, nanesenih i oštrim i tupim dijelom sjekire, što je izazvalo njenu smrt. U skladu s odredbama Zakona o zaštiti i postupanju sa djecom i maloljetnicima u krivičnom postupku u Federaciji Bosne i Hercegovine, tužilaštvo neće iznositi bilo kakve detalje koji se odnose na ubijenu djecu, naveo je Admir Nautović, glasnogovornik kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona. U toku su, dodano je, brojne istražne radnje i prikupljeni su svi relevantni tragovi sa mjesta zločina koji će biti predmet vještačenja. Do kraja dnevnika govorimo o aktuelnostima s područja Unsko-sanskog kantona. U Federaciji Bosni i Hercegovine nedostaje obrazaca za rodne listove i za državljanstvo. Inače, dva najčešće tražena dokumenta u gradskim, odnosno općinskim šalter salama. Ni u Krajini situacija nije ništa bolja. Obrazaca je sve manje, negdje ih nema nikako. A kada će ih biti, sa sigurnošću niko ne može kazati. Prema važećim propisima, obrasce lokalnim upravama treba dostaviti Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova. Ljeto je na pragu, a to osim visokih temperatura i gužvi na graničnim prijelazima znači i gužve u matičnim uredima, odnosno šalter salama općinskih i gradskih uprava. Tada se građanima koji žive u državi i koji svakodnevno trebaju izvode iz matičnih knjiga rođenih ili uvjerenja o državljanstvu, pridružuje i brojna BH dijaspora. Posebno je to izraženo u Unsko-sanskom kantonu, koji, osim što prema Evropskoj uniji gravitira geografski, na zemlje zapada oslanja se i radnički, odnosno egzistencijalno. Upravo zbog toga naši ljudi koji rade vani različitu dokumentaciju u matičnim gradovima nabavljaju tokom ljeta, a tu su i ostali građani. S obzirom da je povećan broj zahtjeva za izdavanje tih izvoda, posebno izvode iz matične knjige rođeni i uvjerenje u državljanstvo, jer u toku su normalno upisi u vrtiće, u škole, fakultete, konkurse za stipendije, za razne poslove. Normalno da je došlo do povećane potrošnje tih izvoda, tako da i mi smo, znači, od ove sedmice ostale. Ja mislim da smo jedna od zadnjih općina gdje smo ostali mi isto bez tih obrazaca. Dok u Bihaću građani još uvijek mogu dobiti ovu dokumentaciju, a u nehitnim slučajevima se obrasci, odnosno podaci građana, printaju na običnom A4 papiru uz potpis i pečat koji garantuje istinitost podataka, u Sanskom mostu situacija je daleko od dobre. Tamo nekih obrazaca nikako nemaju. Mi sve što možemo dati jeste uvjerenje koje proizilaze iz matične knjige rođeni. Stvar je stranci zašto je potreban taj izvod. Striktno je negdje u zakonu predviđeno da stranka treba da priloži izvod iz matične knjige rođeni, odnosno rodni list. I tamo gdje su striktno stvari navedene, gdje je tačno rečeno da to mora biti rodni list, naravno stranci ne može pomoći to uvjerenje o činjenicama iz matičnih knjiga. Mi smo negdje u februaru ove godine povukli preostale obrasce iz 2023. godine. Znači, mi svake godine šaljemo zahtjev, odnosno potrebe grada za tim obrascima. Čak se šalje i za 3 godine unaprijed. Znači, tamo negdje u februaru mjesecu je poslano za 2025. 6. i 7. Iz Federalne uprave policije ni u Bihaću ni u Sanskom mostu nisu dobili nikakve informacije. Postoje pretpostavke da bi se obrasci mogli dobiti početkom jula.
Mi trenutno nemamo na stanju izvoda iz matičnih knjiga rođenih, dok drugih obrazaca mi imamo. Nešto smo posuđivali od susjednih općina, od onih općina koje daleko manje izdaju obrazaca nego što smo to mi. I pokušavamo znači na razno razne načine, kao sam rekao, da to prevaziđemo. Nažalost, što je poražavajuća činjenica jeste da federalni MUP uopšte se nije oglasio, ni nam dao upute kako postupati u ovakvim situacijama kada smo došli u situaciju zbog njih da mi nemamo obrazaca. U Bihaćkoj gradskoj upravi nam kažu da su iza Saveza gradova i općina Federacije dobili informaciju da je u toku postupak javne nabavke obrazaca. Kada to bude gotovo, pristupit će se potpisivanju ugovora između lokalnih zajednica i Federalne uprave policije, ali kada će se sve ovo desiti, niko ne zna. Udruženje paraplegičara i oboljelih od dječje paralize u Sanskom mostu održalo je redovnu godišnju skupštinu. Bilo je riječi o radu tog udruženja, statusu i problemima članstva te planovima za budućnost. Inače, ovo udruženje djeluje dugi niz godina i okuplja 28 članova. Također, u sklopu današnjeg događaja održano je predavanje na kojem je jedna slovenačka firma predstavila svoje proizvode iz oblasti sanitarne zaštite, što je veoma važna problematika za ovu populaciju. U cijeloj Bosni i Hercegovini pravim preko predavanja što se tiče katetera i ovih vrećica što se tiče za seč, tako da to promovišemo po Bosni i Hercegovini, pogotovo sad u Bosni koji koriste naše proizvode, može ih uzeti u Bauerfeindu, znači to je po cijeloj Bosni i Hercegovini. Na meni je red da probam prikazati kako se upotrebljava i čemu služi ta sanitarna oprema. U Sanskom mostu već dugi niz godina djeluje udruženje paraplegičara i oboljelih od dječje paralize, te trenutno okuplja 28 članova. U posljeratnom periodu život pripadnika ove populacije bio je opterećen brojnim problemima, kao i niskim socijalnim davanjima. Ipak, posljednjih godina učinjeni su značajni pomaci kada su u pitanju socijalna primanja invalidnih osoba. Ona su u značajnoj mjeri povećana, ali su inflacija i neprestana poskupljenja ponovo učinila život pripadnika ove populacije težim. Jedan od gorućih problema je parking za osobe s invaliditetom. Uspjeli smo preko vijeća organizacije osoba s invaliditetom postići dogovor i podići se naša osnovna primanja, kompenzacijna prava. A što se tiče ortopedskih pomagala, i tu snalazimo se. Znači, razumijevanje, ništa drugo. Invalidne osobe i članovi ovog udruženja ipak najviše očekuju povećan senzibilitet i pažnju lokalne zajednice kada se radi o njihovim životnim problemima. Iz Sanskog mosta slikom se vraćamo u Bihać, gdje je nakon radova koji su započeli prošle godine, ovaj grad dobio još jednu uređenu gradsku plažu. Plandište je tako s prekrasnim pogledom na vizure grada zasjelo u punom sjaju. Gradska uprava je za ovu namjenu izdvojila do sada 100.000 maraka, a ulaganje će se, kažu, nastaviti dalje. Da bi sve izgledalo ljepše, pobrinuli su se i građani i učenici koji su očistili obale dok su ronioci otpad uklonili iz rijeke. Regata Aliona sa prefiksom Eko okupila je sve zaljubljenike u rijeku Unu s jednim ciljem. I dalje je zadržati čistom i lijepom kakva jeste. Svoj doprinos dali su mnogi, među njima i ronioci. Oni su iz još uvijek jako hladne Une izvukli značajne količine smeća. Irman Kličić i Sandi Abdihođić. Naravno, mi čistimo, neću s tim i samo ovim danima rijeku Unu. Mi čistimo rijeku Unu kako znamo za sebe. S tim što se bavimo i raftingom, mi svaki put u raftingu i očistimo i smeće i uvijek kad dolazi i čamac, dolazi i smeće. Tako da nije ovo samo taj dan koji mi čistimo rijeku Unu, mi rijeku Unu čistimo dugi niz već godina. Pa najbolje je bilo da nema smeće. Sad, nama nije teško, mi ćemo izaći svaki dan ako treba, ali bilo bi dobro da se svi uključimo u to čišćenje, da ne bude toliko otpada, smeća je. U samo čišćenje Une bila je ovo prilika da se ozvaniči završetak glavne faze radova na plaži Plandište, koja je tokom ljetnih mjeseci prepuna kupača. Gradonačelnik Elvedin Sedić i Dijana Pečenković iz turističke zajednice Bihać. Drago mi je da smo danas ovdje na gradskom kupalištu Plandište, gdje smo prošle godine započeli projekat uređenja Plandišta.
koji je koštao ukupno 100.000 konvertibilnih maraka za ovu prvu fazu, uključuje izgradnju ovih molova i uređenje plaže i parking površine. Naravno, mi ćemo nastaviti još kroz sljedeću fazu da uredimo nešto zelenih površina i svakako da jedna od važnijih stvari jeste obezbjeđenje gradskog javnog WC-a u okviru ovog kupališta, za što je planirana javna nabavka već u toku. Mi se nadamo da će ovo ljeto ovo kupalište biti puno omladine, naših građana, svakako i naših turista. Nadomak je grada i evo tu je osposobljeno i veliko parkiralište, tako da iskreno nadamo se mnogim korisnicima ovog kupališta. Završetkom ovih radova Bihać je dobio još jednu uređenu gradsku plažu u kojoj će zasigurno uživati brojni posjetioci. Savjet za vjerska pitanja muftijstva Bihaćkog održao je sjednicu na kojoj su sumirane i analizirane sve aktivnosti provedene tokom mjeseca Ramazana, ali i rezultati mektebske pouke. Osim toga, razgovarano je i o predstojećim aktivnostima organizaciji kolektivne dženaze za žrtve Prijedora, obilježavanju još jedne godišnjice Musale u Kamengradu te drugim pitanjima. Inače, Savjet za vjerska pitanja muftijstva Bihaćkog je savjetodavno tijelo kojim predsjedava Bihaćki muftija, sastaje se povremeno, a u radu ovog tijela učestvuju rukovodioci muftijstva, rukovodioci odgojno-obrazovnih ustanova te glavni imam iz područja Bihaćkog muftiluka. Kako je ovo prva sjednica savjeta poslije mjeseca Ramazana, u značajnoj mjeri je bila posvećena analizi ramazanskih aktivnosti izvještaja o zekijatu i sadekatul fitru. I ovog Ramazana rečeno je nastavljen trend povećanja sredstava zekijata i sadekatul fitra koja su uplaćena sa područja Bihaćkog muftijstva u fond Bejtumal Bosne i Hercegovine. Ovo je prilika da se zahvalim našim imamima i članovima islamske zajednice, odnosno džematijama, na povjerenju koje ukazuju islamskoj zajednici na taj način. A s druge strane, zahvaljujući tom povjerenju, islamska zajednica je u prilici da realizira brojne vjerske, edukativne, humanitarne i brojne druge aktivnosti tokom cijele godine širom naše domovine, a posebno na području manjeg bosansko-hercegovačkog identiteta. Tema savjeta, pogotovo zbog činjenice da se bliži kraj školske, a time i mektepske nastave, razmatrani su rezultati koje su polaznici mektepske pouke islamske vjeronauke ostvarili na takmičenjima, te su doneseni zaključci koji se tiču organizacije završnih mektepskih ispita i hatminskih svečanosti koji će se u narednom periodu organizirati u džematima. Razmatrane su i aktivnosti koje će se realizirati u narednom periodu. Tu je prije svega obilježavanje 20. jula, odnosno klanjanje kolektivne dženaze za žrtve Prijedora i Doline Sane. Zatim organizacija Musale koja će se organizirati u zadnjoj sedmici mjeseca jula. A tu su također neke aktivnosti koje nam prethode u narednim danima. To je prije svega organizacija odlaska na hađ, 300. hađija s područja Bihaćkog muftijstva koji će ove godine obaviti petu islamsku dužnost. Članovi savjeta upoznati su i sa informacijama koje se odnose na akciju klanja kurbana koju realizira i ove godine medresa Reis Džemaludin Efendija Čaušević za sve one džematlije koji ovu dužnost nisu u prilici izvršiti lično, odnosno kod svojih kuća. U 69. godini umro je Mersad Ćoralić, Bišćanima poznatiji po nadimku Kiro. Bio je istaknuti sportista, poduzetnik i nadasve zaljubljenik u prirodu i rijeku Unu. Datum ukopa i dženaze Mersada Ćoralića Kire objavit ćemo naknadno u našim informativnim emisijama. A u Bihaću je u 47. godini umrla i Amra Makić, zaposlenica u osnovnoj školi Kamenica. Rođena je u mjestu Čaglica u općini Velika Kladuša. Diplomirala je na Pedagoškom fakultetu u Bihaću te je kao bibliotekar u osnovnoj školi Kamenica bila zaposlena od 2010. godine. Komemoracija Amri Makić održat će se u Kulturnom centru sutra, u četvrtak 23. maja u 10 sati. Ispraćaj kreće ispred kantonalne bolnice Bihać u 13 sati i 30 minuta, a dženaza namaz će se obaviti na mezari Humci. Bile su ovo i posljednje informacije u večerašnjem dnevniku. Hvala vam što ste bili s nama. Ugodan ostatak večeri.